A ovogodišnje 11. po redu izdanje Dana arhitekture bit će u Sarajevu održano od 23. do 27. maja. Ovaj festival je, kako se slažu stručnjaci, jedan od većih festivala u oblasti arhitekture u Bosni i Hercegovini, te pretenduje da bude jedan od najvećih u ovom dijelu Evrope. Naša današnja gošća je Alma Strika, predsjednica Asocijacije studenata arhitekture. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na poziv. Šta će to ponuditi ovogodišnji festival Dani arhitekture koji će biti, evo kao što sam i kazala, održano od 23. do 27. maja? Pa je ovako, u nekim brojčanim ciframa, ove godine nas očekuju tri izložbe. 14 predavača iz 10 različitih zemalja iz Evrope i Azije i dvije radionice za studente i protekli jedan konkurs anketni za idejno rešenje Bob i Sankaške staze na Trebeviću u sklopu Dana arhitekture, dakle, bit će proglašeni pobjednik konkursa. Je li za pobjednika obezbiđena neka nagrada, nešto? Jeste, za pobjednika obezbiđena novčana nagrada, a u uži krug je prošlo 7 od 35 pristiglih radova. Njih sedam timova u stvari će prezentovati svoje radove u četvrtak i komisija zajedno sa publikom će na licu mjesta donijeti odluku o pobjedniku. Pomenuli ste te predavače koji će biti, ko su zapravo oni, ko su to gosti, to su, vjerujem, velika stručna, eminentna imena u svijetu arhitekture. Tako je, to su, da kažem, nade arhitekture trenutno u Evropi i svijetu, oni koji trenutno teže da postanu značajna imena. Prije svega, dakle, pored gostiju, pored domaćih arhitekata iz BiH, iz Hrvatske i Srbije, naših komšinskih država, očekujem po prvi put goste iz Turske i Irana, pa bih istakla arhitektu Habibija koji nam dolazi ove godine iz Irana. Dolaze nam gosti iz Španije, Italije, Austrije, Holandije, Velike Britanije. Italijanski arhitekti ove godine organizuju i svoju izložbu u Arsevi muzeju na Skenderiji, koja će biti otvorena u petak. Također, sa sutrašnjim otvaranju, očekuje nas 3D mapping na Skenderiji, tradicionalni, i otvaranje izložbe 3650 dana savremene arhitekture u Sarajevu, koja u stvari predstavlja i promociju knjige o svih 10 proteklih godina Dana arhitekture. Evo ti kao i studentica arhitekture, šta zapravo znači ovaj festival za mlade arhitekte? Šta za vas ovo predstavlja? Koliko vam je važno da na ovaj način i kroz ove dane koliko traje festival razmijenite i vaša iskustva, jer doći će, kao što si kazala, zaista veliki stručnjaci i da se posavjetujete upravo sa njima? Pa primarno je festival nastao kao idejno da studentima arhitekture pruži dodatna znanja i predavanja pored onog tradicionalnog i tipičnog koje dobijamo na fakultetskim klupama. To je poslije preraslo u nešto više i trenutno to ne vode studenti nego mladi arhitekti koji su kao studenti pokrenuli taj događaj. Pored toga što imamo priliku da slušamo predavanja eminentnih stručnjaka i imena, Dan arhitekture pružuje priliku studentima da se kroz volonterski rad uključe, samim tim steknu poznanstva, upravo zato što se organizuju razni internacionalni konkursi i radionice, tako da kroz druženje, razmjenu ideja i znanja i itekako imamo priliku da steknemo nešto novo. Evo je upravo i kao studentica, koliko su naši studenti arhitekture, koliko i ti vidiš, koliko si i ti sama uključena u svu tu izgradnju i planiranje te izgradnje grada Sarajeva? Ima li nekih ideja, nekih novosti? Pa i te kako se pozitivne stvari dešavaju. Evo, prije svega, mladi ljudi se javili na konkurs koji su Dani arhitekture organizovali i protekli konkursi koji je organizovala Asocijacija arhitekata u BiH. Primjetno je da se studenti Arhitektonskog fakulteta u Sarajevu prijavljuju na iste. Također smo dobili i, da kažem, priliku od vlasti, tačnije od općini centar, da se kao studenti kroz Asocijaciju studenata uključimo u savjetovanje i pružanje ideja općini kroz njihov rad komisijama, tako da naši studenti tamo i tekako imaju pravo da kažu nešto i da predstave svoje ideje i stavove. I tekako da su aktivni. Za sve one zainteresovane, kako se mogu prijaviti na ovaj festival? Da li postoji neka procedura ili? Pa ovako, ja bih pozvala sve gledaoce da sutra dođu na otvaranje koje je zakazano u 8:30 na Skenderiji.
i da pogledaju izložbu koja i tekako može da zanima i oni koji nisu direktno vezani za struku, a sve arhitekte, studente, dizajnere i oni koji se zanimaju za arhitekturu i umjetnost pozivam da se pridruže na predavanjima koja će biti i panel diskusijama koje će biti održane u Meeting Pointu. Ulaznice se već sutra mogu kupiti na infopultu Meeting Pointu od 12 do 5 sati i ostalim danima tokom samog predavanja. Naravno, za studente je obezbeđen i popust za ulaznice uz prikaz indeksa. A u nedjelju nas isto tako očekuje, ulaz se u stvari potrebna za događaj koji će biti od petka do nedjelje. U četvrtak je organizovana prezentacija rezultata radionice koja se radi u saradnji sa Scan Labom iz Velike Britanije i prezentacija u stvari konkursnih rješenja za bobs i sankašku stazu. I to bih htjela u stvari posebno da istaknem, jer smo se ove godine bazirali, odnosno mapirali smo u stvari neki svoj teritorij na Trebeviću, da skrenimo pažnju na sankašku i bobs stazu koja je vremenom i raznim okolnostima došla u stanje kakvo jeste. Pored anketnog idejnog konkursnog rješenja koje će pobijediti na ovom konkursu. Mi smo odlučili zajedno sa svim gostima iz inostranstva napraviti jedan izlet u nedjelju ujutro Trebevičkom žičarom do bob staze, pa eto, građani se mogu pridružiti i ujutro u 9. nedjelju na posjeti Trebeviću. Svakako vjerujem da će studenti itekako imati dobrih ideja za uređenje bob staze koja je, evo, nažalost, u takvom stanju kakvom je danas. Hvala ti puno na tvojom izdvojenom vremenu što si bila gošća popodnevnog programa. Hvala vama na poziv. Poštovani gledalci, idemo na kratak marketing. Ne mijenjajte kanal, brzo smo ponovno tu sa vama u studiju i družimo se iz našeg infokutka.